Ernin Jusufović je među najboljim sportistima Tuzlanskog kantona za prošlu godinu. Jusufović je član sportskog kluba invalida sjedeće odbojke Sinovi Bosne Lukavac i reprezentativac Bosne i Hercegovine. Mnogo je važnih medalja i priznanja obilježilo njegovu karijeru. Izbor za najboljeg sportistu Tuzlanskog kantona samo je povod da ispričamo priču na koju zaista svi zajedno možemo biti ponosni. Jusufović Ermin je naš gost. Dobro vam jutro, dobro nam došli. Hvala što ste s nama. Dobro jutro, hvala na pozivu, bolje vas našao. Evo, za početak odmah da pitamo, dakle, priznanje od prošle sedmice. Među najboljima ste sportistima za prošlu godinu za područje Tuzlanskog kantona. Koliko vam je ovo priznanje važno? Moramo istaći da nije ni prvo. Nije naravno prvo, ali bez obzira evo što nije, ovo priznanje mi je izuzetno važno. Obzirom da je 2022. godina bila jako duga, fizički i energetski veoma zahtjevna što se tiče takmičenja, veoma složena sa jako teškim takmičenjima, ali s jedne strane, a s druge strane to su bila takmičenja na kojima sam zajedno sa svojim saigračima iz kluba i iz reprezentacije postigao značajne rezultate, tako da je ovo priznanje u suštini samo posljedica jednog iznadprosječnog rada sasvim sigurno 2022. godine. Evo kako sam malo čas i kazala, dakle, ovo je samo povod da ispričamo sve te neke najbolje dijelove vaše karijere. Dakle, jedan od njih je da ste sa reprezentacijom Bosne i Hercegovine na posljednjem svjetskom prvenstvu u Sarajevu osvojili srebrnu medalju. Kakve su impresije, kako gledate na ovaj period? Pa, obzirom na ambicije i na sve ono što se događalo i na činjenicu da smo kao Bosna i Hercegovina bili domaćini tog svjetskog prvenstva, ambicije su nam bile da osvojimo prvo mjesto. Nažalost, uprkos jako dobrim pripremama, scoutingu protivnika, ne znam, svemu onome što nosi spektakularnoj atmosferi u finalu u Sarajevu u hotelu Hills, mi nismo uspjeli popeti se na tu zadnju stepenicu i osvojiti prvo mjesto. Ali evo, bez obzira na sve, sama činjenica da smo došli do finala na svjetskom prvenstvu, da smo ostavili evo i dobar utisak na kraju krajeva i da smo svi uživali u spektaklu kakav se sigurno dugo vremena neće ponoviti u sljedećoj odbojci, moramo na kraju biti zadovoljni sa tim drugim mjestom. A posebno zadovoljstvo je kada sam ja u pitanju, činjenica da sam dobio priznanje MVP takmičenja, što je sasvim sigurno kruna u karijeri kada su u pitanju ta individualna priznanja. Svakako. Kako je zapravo biti dio reprezentacije? Kako je na taj način predstavljati našu zemlju? Kakve su vaše impresije? Pa, kada čovjek počne da se bavi nekim sportom, ono uvijek je neka želja da se zaigra, uvijek postoje tu neki uzori. I tako je bilo i mojim početcima bavljenja sljedećom odbojkom. Tu su bili momci kojima sam se ja na određen način divio i u određen moment sam želio biti kao oni. I onda pređemo u neku fazu kada postanem njihov saigrač, pa to postane jedna neka ljepša dimenzija, ozbiljnija. I ono u početku je, evo, ok, zadovolje se te neke ambicije, postao sam član reprezentacije, a kasnije sam taj status nosi sasvim puno veće breme odgovornosti, breme rada i sasvim sigurno da je puno teže danas u ovim godinama biti član reprezentacije, obzirom da znam šta sve treba da se uradi da bi se došlo do tog nekog nivoa gdje se bori za medalje. Puno je teže, ali evo, s jedne strane je teško, s druge strane osjećaj zadovoljstva nije sigurno ništa manji kada evo, popnemo se na tron, kada se borimo za ta najsjajnija odličaj na kraju krajeva, kada se vratimo u svoje sredine, svojim porodicama i kad zajedno evo, ubiremo plodove svog tog rada i svih uspjeha, kao što je i činjenica da sam danas vaš gost i da razgovaramo prije svega pred ovolikim auditorijem o svim tim sportskim uspjesima. Ja moram reći evo da su nam sportisti često gosti i da negdje uvijek pričaju priče na koje smo svi zaista ponosni. Stoga nekako uvijek se pitam koliko truda, rada i odricanja treba da bismo danas evo bili ovdje u studiju i da istaknemo sve ove uspjehe koji nimalo nisu negdje mali. Pa evo, kada je u pitanju invalidski sport, jako puno ljudi ima određene predrasude prema tome. Ono, ok, sjeli tamo neki invalidi, malo se poigrali i sve, a rijetko ko zna da je moja godina 2022. prošla sa otprilike 1,5 treningom dnevno. To znači da otprilike negdje 3 sata kad sve saberemo u prosjeku se trenira da bi se postigao taj neki nivo gdje se
očekuje neki reprezentativan rezultat gdje se konkurentno evo, sa sinovima Bosne na nekom evropskom nivou, tako da sami ti uspjesi, sve ono lijepo što se na kraju vidi su samo, ponovo kažem, posljedica jako puno odricanja i od privatnog života i od nekih čefova koji svi imamo da se tako odrazim i sigurno je da ti sportski uspjesi nikada nisu plod slučajnosti, nego isključivo plod reda, rada i discipline i puno onaj odricanja. Svakako. Evo i član ste kluba Sinovi Bosne Lukavac. Prošla godina čini se za vas je bila i prepuna izazova, ali i lijepih negdje događaja. Klub je obilježio 27 godina postojanja. Pa jeste, mi evo, egzistiramo 27 godina. Siguran sam i evo, bez neke lažne skromnosti jako uspješno. Treća smo ekipa u državi cijelo ovo vrijeme. A 2022. godinu je, pored činjenice da smo obilježili godišnjicu, obilježilo i osvajanje takmičenja Euroliga. To je prvi put, prvi izlazak na međunarodnu scenu našeg kluba na zvanično klubsko takmičenje pod okriljem Paravole Europe. Osvojili smo prvo mjesto i to je sasvim sigurno kruna u klubskim karijerama svih nas u Sinovima Bosne i ostaće upisana 2022. godina zlatnim slovima kako kod nas lično, tako i u klubu Skisa Sinovi Bosne i Lukavac kao najuspješniji. Evo, shodno tome moram da vas pitam, koja je vama utakmica negdje najviše prirasla srcu? Koju najviše pamtite? Koja je negdje bila najveći izazov? Možemo li izdvojiti barem neku? Pa bilo je jako puno utakmica u kojima, evo, sjećam se nekih velikih preokreta. Gubimo 2-0, okrenemo na 3-2 i tako. Pa možda najsnažnija emocija izazvana pobjedom nad reprezentacijom Irana u Egiptu 2002. godine, da, na svjetskom prvenstvu, kada smo prvi put postali svjetski prvaci. Malo smo sebi zakomplikovali bili situaciju u grupnoj fazi, doživjeli jedan poraz neočekivani i žijeb nas je bacio na Iranu u polufinalu. I ponovo se pojavile neke teze tamo da mi to nešto kalkulišemo, da nešto da bi izbjegli Iran. I nekolicina nas, mlađih igrača, se tad usprotivila jednoj takvoj ideji. Nema veze šta ako Iran idemo u polufinalu, pa što nam Bog da. I ta pobjeda nad Iranom rezultatom 3-0 je bila prva pobjeda nakon 18 godina neke ekipe protiv reprezentacije Irana. Kasnije će se ispostaviti da je to bila i uvertira za osvajanje prve titule svjetskog prvaka. I sasvim sigurno, evo, ta pobjeda rezultatom 3-0 protiv Irana spada u red onih koji su izazvali najviše emocija i koji se i dan danas čovjek sa radošću sjeća. Sigurno da jeste. I evo, za kraj našeg razgovora voljela bih da čujemo vaše planove za naredni period. Biće možda i izazovi nadoknaditi, odnosno opravdati sve ove uspjehe. Pa jeste, evo, 2023. godine nas očekuje jako puno sportskih izazova. Evo, kad je u pitanju klubski dio takmičenja, nas očekuje ponovo takmičenje u Euroligi, branimo titulu pobjednika, zatim Premijer Liga Bosne i Hercegovine, te Memorial Edin Ibraković koji tradicionalno organizujemo i ove godine imamo namjeru da to bude reprezentativan sportski događaj, 28. po redu, međunarodni, tako da evo kad je u pitanju klub, to je ono što nas očekuje. A kad je u pitanju reprezentacija, sve ukazuje na to da će ova godina biti i najzahtjevnija kada su u pitanju takmičenja. Prvi put od kako ja igram za reprezentaciju nismo stvarili plasman paraolimpijske igre sa svjetskog prvenstva. Istini za volju, prije se plasirali finalisti, sad samo pobjednik i nas očekuju 4 reprezentativna takmičenja u ovoj godini. To je prije svega Zlatna liga negdje u aprilu mjesec, čini mi se, u Hrvatskoj. Nakon toga nas očekuje Super Six, to je uvijek takmičenje World Super Six, 6 najboljih reprezentacija sa rang liste na svijetu u Francuskoj kao uvertira za paraolimpijske igre. Nakon toga evropsko prvenstvo u Italiji, odakle će pobjednik ostvariti plasman na olimpijadu. I nakon toga očekuje nas još interkontinentalni kup u Egiptu. To je također takmičenje koje će dati jednog učesnika na paraolimpijskim igrama. Tako da, evo, ne znam, ova 22. godina je bila i jako zahtjevna kada su u pitanju ta takmičenja, a 23. iz ove perspektive izgleda kao godina koja će biti i zahtjevnija. I evo, kada je u pitanju naš klub, mi utorak krećemo sa pripremama i nadam se da ćemo i ove godine ostvariti te zacrtane sportske ciljeve, ali evo da ćemo na kraju godine zajedno sa vama podijeliti te radosti postignutih sportskih uspjeha.
Vjerujem da će tako i biti. Hvala vam mnogo na gostovanju i hvala vam na prilici, evo, da nam jutro na konto ovih lijepih priča nekako krene u jednom lijepom tonu. Hvala i vama na pozivu i hvala na podršci sljedeće odbojke sve ove godine. Zadovoljstvo je naše.